književnici i fariseji dovedoše k njemu ženu uhvaćenu u preljubi i postavivši je na sredu, rekoše mu: Učitelju, ova je žena uhvaćena sad u preljubi, a Mojsije nam u zakonu zapovedi da takve kamenjem ubijamo, a ti šta veliš? Ovo pak rekoše kušajući ga da bi ga imali za šta okriviti, a Isus saže se dole i pisaše prstom po zemlji, ne gledajući na njih. A kad ga jednako pitahu, ispravi se i reče im: Koji je među vama bez greha, neka najpre baci kamen na nju. Zašto Isus nije bacio kamen na preljubnicu ako je bez greha? U biblijskom izveštaju u Jovanu 8, stihovi od 1 do 11, kada su fariseji iskušavali Isusa sa preljubnicom da je kamenuje prema Mojsijevom zakonu, on im je rekao: Koji je među vama bez greha, neka najpre baci kamen na nju. Niko nije bacio kamen, ali nije ni Isus. Zašto, ako je bez greha? Pa se opet saže dole i pisaše po zemlji, a kada oni to čuše i pokarani budući od svoje savesti, izlažahu jedan za drugim, počevši od starešina do poslednjih, i osta Isus sam i žena stojeći na sredi. A kad se Isus ispravi i ne videvši ni jednog do samu ženu, reče joj: Ženo, gde su oni što te tužahu? Ni jedan te ne osudi. A ona reče: Ni jedan, Gospode. A Isus joj reče: Ni ja te ne osuđujem. Idi i od sad više ne greši. Kako je Isus oprostio njoj, ako je prema Mojsijevom zakonu kazna za preljubu smrt? Da li je Isus prekršio Mojsijev zakon? Nipošto. Isus Hrist je primio taj kamen. On je primio taj kamen umjesto nje u budućnosti. On ju je prigrlio i zaštitio leđima svojim, primivši to kamenje umjesto nje. Tako Isus nije prekršio Mojsijev zakon, već ga je ispunio, plativši kaznu za sve naše prestupe zakona i primio svu kaznu na krstu umjesto nas. I nije ovo učinio da bi ti bio spašen i nastavio da živiš preljubnički život, već je rekao: Ni ja te ne osuđujem, idi i od sad više ne greši. On nas je spasio, ne da bismo uživali u grehu, već da bismo bili njegova deca koje će biti svim srcem sa njim, a jedna od stvari je da se maknemo od greha. Oprošteno ti je sve u Hristu, idi i od sad ne greši više.